Skandal u Beloj kući, Marko Njušević Janjuš izbacio na glavački Jovanu Cvijanović iz sobe za rehabilitaciju večeras. Njega su uplašili njene priče o tome šta je radila bivšim momcima, onda je ušao u crveno kad mu je rekao da neće da spava zbog nje, što ga je podsjetilo na Maju Marinković. Janjuš je legao da spava, Jovan je otišla da se požali takmičarima elite na Janjuševo ponašanje, svima pokazala modrice koje je zadobila. Prvi je prišao David Romano. Ko ti je to uradio? Pitao je on. Janjuš odgovorila ona. Na obe ruke, možda slučajno, pravdao ga i on. Nije slučajno, rekla je kroz suze Jovana. On je veliki čovjek, slučajno je isto kao i David. Nije namjerno, ali nije okej, poručila je takmičarka, kao da je bilo u kavezu sa divljim zverima.